Najveća manifestacija na jugu Srbije, Vlasinsko leto 2013, održana je od 11. do 14. jula u Surdulici i na Vlasinskom jezeru. Pored tradicionalnog programa, takmičenje trubačkih orkestara Južne Srbije, koji će pobednike odvesti na finalno takmičenje u Guči. Ovogodišnje 28. po redu Vlasinsko leto bilo je i u znaku filmskog festivala Mefest, kao i Zone Zamfirove, filma čiji će nastavak uskoro biti snimljen na Vlasini. U pratećem delu programa manifestacije bila je i izložba slikarske kolonije, kao i promocija knjiga Vanje Bulića, Simeonov pečat i Jovanovo zaveštanje. Surdulica se nalazi u jugoistočnom delu Srbije, u sastavu Pčinjskog regiona. Surdulica datira još od 1530. godine. Nalazi se na nadmorskoj visini od 475 metara, a područje Vlasinskog jezera odlikuje se raznolikošću flore, vegetacije, faune i ekosistema, koji se odlikuju izraženim stepenom reprezentativnosti, autohtonosti i autentičnosti prirodnih karakteristika. Paralelno u Surdulici i na Vlasinskom jezeru, od 11. do 14. jula održan je tradicionalni četvorodnevni program Vlasinskog leta. Ova manifestacija prvi put je održana davne 1985. godine, pored Vlasinskog jezera, na inicijativu entuzijasta iz Surdulice. Pored takmičenja 30 trubačkih orkestara jugoistočne Srbije za finale u Guči, bilo je i veče duhovne muzike, koncert prošlogodišnjih pobednika, etno i sajam turizma, takmičenje ribolovaca i takmičenje u pripremanju riblje čorbe i džipijada. Neizostavni deo manifestacije su nastupi kulturno-umetničkih društava iz Srbije, Makedonije i Bugarske i poznatih estradnih imena, poput U grupe i Marinka Rokvića. U pratećem programu manifestacije bila je i sedmodnevna tematska likovna kolonija, na kojoj je učešće uzelo 30 akademskih slikara iz svih krajeva Srbije. Vanja Bulić, autor romana Simeonov pečat i Jovanovo zaveštanje, predstavio je svoj književni opus surduličkoj publici. Kulturno-umetnički program ovogodišnjeg Vlasinskog leta bogatiji je za dva značajne događaja. Prvi je Međunarodni festival turističkog, ekološkog, sportskog i kulinarskog filma Mefest. Drugi događaj na kome su Surduličani veoma ponosni je promocija početka izgradnje Zona grada na Vlasini za potrebe snimanja drugog dela filma Zona Zamfirova. Izgradnju Zona grada posetio je ministar unutrašnjih poslova i premijer Republike Srbije Ivica Dačić, koji se družio sa prisutnim glumcima i rekao da će vlada Republike Srbije podržati projekat izgradnje grada. Ovogodišnju 28. po redu manifestaciju Vlasinsko leto otvorio je premijer Republike Srbije Ivica Dačić i tom prilikom je istakao. Ja želim da vas pozdravim kao i svake godine i da poželim da konačno krenemo u razvoj Vlasine zato što je to najveća prirodna lepota koju Srbija ima. Mi moramo da čuvamo našu tradiciju, moramo time najbolje čuvamo Srbiju. Zato sam ja od uvek govorio, pošto ja potičem iz ovoga kraja, da država Srbija mora u narednom periodu da razvije jug Srbije, zato što je u vreme najtežih uslova za Srbiju, jug Srbije uvek branio Srbiju i zaslužuje danas da dobije više nego neki drugi delovi Srbije. Mada mi kao ministru unutrašnjih poslova više leži da zatvaram, dozvolite mi da otvorim ovo Vlasinsko leto zvanično. Hvala vam. Predsednik opštine Surdulica pozdravio je veliki broj gostiju iz javnog političkog života Srbije, kao i diplomatskog kora i goste iz inostranstva i predstavio opštinu ovom manifestacijom. Evo, prvo pozdravljam vaše gledalce, želim vam dobrodošlicu u Surdulicu, upravo ste na jednu kulturno-turističku manifestaciju koja je privukla jedno 10.000 turista ova tri dana u Surdulici. Što se tiče potencijala, u svakoj opštini ima po neki potencijal, što bi rekli što mu je priroda, odnosno Bog dao. Mi u Surdulici imamo potencijal, znači najveći potencijal je Vlasinsko jezero, to je biser turizma i biser Surdulice.
onda imamo ovaj potencijal za mini hidroelektrane. Već smo dali 19 lokacija Ministarstvu energetike, tako da Surdulica obiluje dobrim pitkim vodama, planinama i Vlasinskom jezeru. Nama je sinoć bio premijer u Surdulici u posetu našem gradu i ja sam tražio od njega samo da vlada i skupština donose zakone koji su primenjivi u praksi. Znači da ne prepisujemo zakone Evropske unije, jer ovo je Srbija, već da donosu zakone koji će biti primenjivani u praksi. Ako vam kažem, evo, za vaše gledalce, da smo mi od Vlasinsko jezero, odnosno na Vlasinsko jezero, objekti koji su izrađeni bez dozvola, trebali da inkasiramo 2 miliona eura. I šta mislite, šta znači 2 miliona eura uložiti na Vlasinu? Onda ove takse što su nam ukinute, evo sad nam se smanjuju isto budžeti lokalne samouprave. Znači, vlada treba da stvori ambijent opštinama da bi mogli da razvijaju privredu. Mi u Surdulici trenutno, ja još kad sam došao na vlast 2008. godine, I moja partija, gledamo Surdulicu, prošlo je vreme komunističkih fabrika, zapošljavanje po partijskoj liniji, već idemo na razvoj energetike, razvoj stočarstva i poljoprivrede i razvoj turizma, treba iskoristiti to što nam je priroda dala. Upravo smo potpisali pre neki dan ugovor s jednom italijanskom firmom za 200 radnika i oni počinju 5. septembra da rade. Bez obzira na sve, mi nismo išli ni po svetu da ih tražimo, nismo išli. Mi samo kažemo dođite u Surdulicu da vidite kakva je Surdulica, šta nudimo, šta ima Surdulica i onda oni sigurno ostaju. Ako vam kažem da u Surdulica kao opština ima najveći broj orkestara u Srbiji, znači mi imamo 11 profesionalnih orkestara. Ako znamo da 10 do 13 čoveka svira u jednom orkestru i znamo da je njima to radno mesto, da oni od toga prehranjuju svoje porodice i od toga žive. Znači, ako sačunamo 11 puta 10 najmanje, to su 110 radna mesta sa tom trumom. Zbog toga i opština Surdulica dosta ulaže u ovu manifestaciju da bi oni mogli da se afirmišu. Druga stvar, kupujemo im opremu, odela, muzičke instrumente, plaćamo edukatore, tako da danas je jedno radno mesto mnogo u Surdulica, kamoli 100. Ni ove godine nije izostao tradicionalni program Vlasinskog leta, gde je najznačajnije predtakmičenje trubačkih orkestara jugoistočne Srbije za finale u Guči, na kome će se nadmetati oko 30 trubačkih orkestara. Poznato je da je 80% pobednika takmičenja festivala Trube u Guči zapravo ranije pobeđivalo na Vlasinskoj manifestaciji, te se ona naziva i Guča pre Guče. Legenda i majstor trube svetskog glasa, iza koga je više od 10 albuma i preko 100 koncerata godišnje, Boban Marković, iznao nam je utiske sa ovogodišnjeg Vlasinskog leta i procenio ko bi od takmičara mogao da pobedi u Guči. Kao što vidite, mi imamo jako dobre trubače, jako kvalitetno to ide, tako da mi stvarno imamo dobre trubače i nudimo dobru muziku celom svetu. Sad su ova deca čudo, stvarno svi napreduju toliko da ne mogu da verujem, a ja bih svima poželeo sreću. Ovaj put voleo bih da svi pobede, jer stvarno svi besprekorno sviraju. Po oceni žirija, pobednik ovogodišnjeg Vlasinskog leta je trubački orkestar Bojana Krstića iz Vladičinog Hana, dok je za najboljeg trubača izabran Kristijan Azirović iz Bojnika. Za prvu trubu publike izabran je Siniša Stanković. Stručni žiri doneo je odluku da direktan plasman u Guču sa predtakmičenja na Vlasinskom letu zaslužuju i orkestri Ekrema Mamutovića iz Vranja, Nenada Mladenovića iz Vranja, Elvisa Ajdinovića iz Surdulice i Bojana Ristića iz Vladičinog Hana, a još 5 orkestara od 16 koji su se takmičili u seniorskoj konkurenciji boreće se u baražu za kvalifikaciju za takmičenja na Saboru trubača u Guči. Značajan deo manifestacije koji je privukao veliku pažnju domaćih i stranih posetilaca je Međunarodni festival turističkog, ekološkog, sportskog i kulinarskog filma MeFest, koji su organizovali otac i sin Andrea i Fiorentino Nutricato iz Italije, čime promovišu prirodne lepote i turističke potencijale Srbije. Na festivalu je od 240 prijavljenih filmova iz 30 zemalja u zvaničnoj konkurenciji bilo prikazano 74 filma, a najboljima su svečano uručene nagrade.
Glavna festivalska nagrada Grand Prix Gavrilo Azinović pripala je autoru filma Leptiri odlaze, Josefini Haming iz Holandije, dok je nagradu Aleksandar Saša Petrović za moderni senzibilitet u ekološkom filmu dobio film Caviar Connection, autora Dragana Nikolića iz Srbije. Žiri 17. po redu Mefesta je istakao profesionalni i upečatljiv rad snimatelja i direktora fotografije u mnogim filmovima, funkcionalnu i podsticajnu muziku i originalne kompozicije, pisane za više filmova. Specijalna priznanja žiri je dodelio autorima filma koji su prikazani izvan konkurencije, Nebojši Iliću, reditelju filma Moby Dick, Zemlja koja plovi, i Miodragu Mikiju Andriću, autoru filma Put samuraja. Član žirija na festivalu Mefest na Vlasini bio je i ambasador Brazila Alexandre Ador Neto. Nakon uručenja nagrade za film, prisustvovao je i u Surdulici na takmičenju trubačkih orkestara i uživao u zvucima trube. I think there is a lot of strength here. Mislim da ima dosta energije na ovom festivalu. Imate festival filma koji se bavi bitnim sferama života, kao što su pitanje ekologije, sporta, kulinarstva. Mislim da Srbija ima neverovatan kulturni potencijal, a to je rezultat njenog geografskog položaja, spoja istoka, zapada, severa i juga, svih kulturnih korena. Ovde ima tolerancije i velikodušnosti, ali je zbog politike u istoriji bilo konflikata. Kao predstavnik Brazila imam mnogo afiniteta ka Srbiji i osjećam se kao kod kuće. Bio sam srećen što je bilo dva dokumentarna filma iz Brazila, od kojih je jedan o delfinu dobio nagradu i što sam imao čast da budem jedan od sudija festivala dokumentarnih filmova. Da bi se jedan region preporodio, mora da promoviše svoje prirodne lepote, kulturu, muziku, hranu, piće i iznad svega druželjubivost svog stanovništva, lepe žene i muškarce.